Dobro večer, gledate Dnevnik federalne televizije. Vijesti dana. Da li se odustalo od slanja godišnjeg nacionalnog programa Bosne i Hercegovine u NATO ili ne? Različita tumačenja sporazuma o formiranju Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Kina zaustavila uvoz američkih poljoprivrednih proizvoda. Vašington optužuje za manipulaciju svojom valutom. Preživjele logoraše Omarske kod Prijedora, 27 godina od raspuštanja logora, najviše pogađa negiranje zločina. Mostarski teatar mladih, nakon više od 45 godina postojanja, prestaje igrati zbog financijskih problema. Ni dan nakon potpisivanja sporazuma lidera SDA, SNSD-a i HDZ-a Bosne i Hercegovine o formiranju vlasti nije jasnije šta je tačno dogovoreno. Da li se odustalo od slanja godišnjeg nacionalnog programa Bosne i Hercegovine u NATO ili ne? Sporazum različito tumače i potpisnici, ali i opozicioni političari iz oba entiteta. Za jedne ovo je put ka vojnoj neutralnosti Bosne i Hercegovine, dok je za druge trasiranje puta ka NATO-u. Ovo je dokument na koji su stavljeni potpisi trojice lidera. 12 je principa, a rok mjesec dana. To je ono što je poznato. Sve drugo različito se tumači. Naprimjer, NATO put. Godišnjeg nacionalnog programa BiH u dokumentu nema. Ko je odustao? SDA od višemjesečnog uslova za novi saziv vijeća ministara BiH ili SNSD od isključivog ne? Za one koji će prvi odlučivati o imenu novog predsjedavajućeg vijeća ministara BiH, odgovor je potpuno jasan. Mi smo sporazum shvatili da ako ide godišnji nacionalni program, onda je i mandatar okej. Podrška partnerskoj SDA stigla je od SBB-a. Oni nisu učestvovali u pregovorima, ali podržavaju deblokadu formiranja vlasti, doduše uz put u NATO. Dogovoreno je da će komisija parlamenta skupa zadužena za NATO pregovarati sa NATO-om i mislim da će se poslati taj godišnji nacionalni plan i samim tim smo krenuli ka putu u NATO. Isti dokument u tumačenjima stigao je do najmanje dvije verzije, potpuno različite. Za opozicione stranke RS-a ovo je Dodikov poraz, za one iz federacije njegova pobjeda. Mi smatramo da je ovaj dokument u suštini kapitulacija politike Milorada Dodika i SNSD-a koji je vodio proteklih mjeseci i proteklih godina. Ovo je po nama jasno trasiranje puta Republike Srpske ka NATO-u i poraz praktično politike, zastupanja politike vojne neutralnosti. Izjave SDA sa njenim partnerima kako nema vlasti bez akcionog nacionalnog plana, kako nema ovakvog izbornog zakona kojem govori HDZ, čovjek bi rekao nema ništa od vlasti. On je u stvari samo jedna bombastična najava koja je bila potrebna sa trojice ovih lidera koji su potpisnici sporazuma. U cijeloj priči čini se najzadovoljniji su HDZ u BiH. Na papiru jasno definisano, bit će ispoštovane presude u vezi sa izbornim zakonom. Biće zanimljivo evo to što je SDA prvenstveno dozvolila da se unese legitimni predstavnik i šta to uopće znači. I vidjet ćemo kakve će biti reakcije Željka Komšića na to, jer je očito da se ovdje prvenstveno tiče njega i njegovog izbora kao člana predsjedništva, jer HDZ osporava njegov legitimitet. Nadam se da će sada akteri opet dobro namjerno ispratiti ovaj svoj konsenzus oko načela do konkretnih predloga izbornog zakona, ne moraju se u početku svi slagati oko svega. Mnogi se pitaju i da li se dogovoru može vjerovati. Slični principi bili su pred trojicom lidera prije samo nekoliko mjeseci. Od toga nije bilo ništa. Mislim da ni oni jedni drugima ne vjeruju u potpunost, jer smo vidjeli a ukoliko se znači ne ispune dogovori u roku od mjesec dana, slijede nove prijetnje, znači nastavlja se otprilike ista ona retorika i rafalna paljba kojom smo bili izloženi zadnjih mjeseci. Prvi test bit će na predsjedništvu BiH. Od njih se očekuje da potvrde novog predsjedavajućeg vijeća ministara BiH, a tada će biti jasnije šta je tačno dogovoreno. O dogovorenom u sporazumu o formiranju vijeća ministara Bosne i Hercegovine Milorad Dodik referisao je koalicionim partnerima u entitetu Republika Srpska. Nema ništa od godišnjeg nacionalnog plana. NATO integracije u Bosni i Hercegovini bit će koordinisane sa Srbijom. Poručio je ovo Dodik svojim stranačkim partnerima iz RS-a. Iako za sada postignuti sporazum, svi potpisnici različito tumače. Lider SNSD-a smatra da je jedino ovo čitanje ispravno. Što se tiče sporazuma, Vuk Karadžić je rekao da se čita i tumači onako kako piše. Pa nemojte me pitati šta znači, ono šta piše.
A šta ne piše, nema, tako. Tako bi trebalo da bude. Prema tome, ono što piše, to je to, ono što ne piše, nije to. Njegove stranačke kolege iz Republike Srpske pozdravljaju sporazum kojim BiH ide u evropske integracije, ali ne i u NATO, napominjujući da je ipak vlast trebalo formirati i ranije. DNS pozdravlja ovaj sporazum. Kad se tiče člana 3 i euroatlantskih integracija, mi imamo puno ranije zauzet stav da te naše zaključke, stavove, naše želje trebamo koordinisati sa Srbijom. I što je možda i najbitnije, da unapređenje odnosa sa NATO-om ne prejudicira, to je jasno definisano, ne prejudicira konačno rešenje u vezi sa članstvom Bosne i Hercegovine. Jeste da pojedini se već javili kako je to izdaja, kako ide se ka NATO-u, kako je, će se poslati i godišnji nacionalni program, a u ovome dokumente nigdje to ne stoji. Sporazum je rezultat kompromisa, kao takav dobar je za Republiku Srpsku, a nije loš ni za federaciju, smatraju stranke okupljene oko SNSD-a. Potpuno jasno da su za ovakav sporazum i Evropska unija, da protiv njega ništa nemaju ni Rusija, ni Srbija, ni Hrvatska, da protiv njega mogu biti samo oni koji se osjećaju izbornim gubitnicima. Predsjednica Republike Srpske kaže da je najvažnije jedinstvo. Bosna i Hercegovina će i dalje biti suočena sa brojnim političkim izazovima i pitanjima, ali ono što je nama važno jeste da mi iz Republike Srpske nastupamo jedinstveno. Nakon što predsjedništvo BiH imenuje predsjedavajućeg savjeta ministara, slijedi sastanak lidera SNSD-a sa koalicijom da bi postigli konačan dogovor. Sporazum o formiranju novog vijeća ministara Bosne i Hercegovine ocijenili su motivirajućim iz ambasade Sjedinjenih država u našoj zemlji. Sa zamjenicom šefa misije u ambasadi SAD-a u Bosni i Hercegovini razgovarao je premijer Federacije BiH. Rečeno je da je bitno ići naprijed ka NATO-u, makar i usporeno, jer taj put za nas znači sigurnost i približavanje svjetskim standardima. Također, najavljeno je da bi platforma za provedbu socijalno-ekonomskih odrednica sporazuma trebala biti usvojena na zajedničkoj sjednici vlada Federacije Bosne i Hercegovine i Republike Srpske. Prvostepena disciplinska komisija za sudije Visokog sudskog i tužiločkog vijeća Bosne i Hercegovine privremeno je suspendovala sudiju Sarajevskog kantonalnog suda Huseina Delalića do okončanja disciplinskog postupka. Odluka VSTV-a dolazi nakon što je Lars Gunnar Wigemark, šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini, zatražio da se provjere medijski navodi da je Delalić osuđivan zbog krivičnog djela silovanje u pokušaju. Priča o aluminiju se nastavlja. U potrazi za potencijalnim rješenjem među prioritetima u djelovanju nameće se ono o sudbini više od 900 radnika. Kako je za federalnu televiziju potvrđeno, njima je predložena nova cijena rada, nekih 50% manja od one koja je bila na snazi do gašenja proizvodnje. Status quo radnika aluminija. Svi čekaju neko rješenje. Njih 904. Stjepan radi o aluminiju već 20 godina. Problem isplate plata je počeo 2017. godine. U nekih 17-18 mjeseci imamo neke pouzdane informacije da naše doprinose prema državi nisu uplaćene. Što se tiče toga, to je znači isključivo bila obaveza poslodavca. Mi smo sad trenutno na ulicama, znači nismo još riješili naš status sa 17 mjeseci neuplaćeno koji nam je trebao biti uplaćen po našim ugovorima o radu koje smo imali. Uvezivanje staža radnicima je neophodno kako bi otišli u penziju. Radnici koji su, da bi došli u tu fazu 3 godine na skrb u zavod zapošljavanje, morali bi imati povezani staž ovi 17 mjeseci što radnicima aluminija fali. Trenutno dvije firme su zainteresovane za aluminij, jedna iz Kine, a druga iz Dubaija. Nezvanično saznajemo, uslov firme iz Dubaija je da se revitalizira blok 3 da bi koristili taj izvor struje. Kako ističe premijer Federacije BiH, prioritet je da se da mogućnost restrukturiranja postojećeg pravnog subjekta i pregovaranje sa potencijalnim partnerima. Zahtjevi u ovako nervozno vrijeme su od strane potencijalnih partnera relativno visoki koje ne možemo ispuniti ili ne želimo ispuniti ne po svaku cijenu. Nas zaista najviše zanima sudbina uposlenih. Ekspert za razvojnu ekonomiju nije optimističan da će svi radnici aluminiju zadržati svoja radna mjesta. Partneri traže povoljniju cijenu struje, ali to u ovom trenutku nije moguće zbog mogućeg ugrožavanja elektroprivrede BiH i elektroprivrede HSHB.
Jedino rješenje prema Hurtiću je zakon o otpisu dugovanja. On je urađen, dobio je sve saglasnost, čak ga podržava i Poreska uprava Federacije Bosne i Hercegovine, ali sami znate kako je stanje u parlamentu, kako je stanje u vladi Federacije. Dakle, određene političke stvari su preče od ekonomije i zbog toga, između ostalog, mi trpimo, a trpit će i ljudi i trpit će radnici u ovim kompanijama koji su opterećeni velikim dugovanjima koji nisu izgledni da se naplate. Razgovori o aluminiju će biti nastavljeni i narednih dana, a prema svemu sudeći i mjeseci. Trgovinska napetost Vašingtona i Pekinga dostigla je vrhunac. Sjedinjene Američke Države optužile su Kinu da manipuliše valutom. Sve se dešava nakon objave zvaničnog Pekinga da prestaje kupovati američke poljoprivredne proizvode isprovocirani carinama koje je uveo Vašington. Kineske kompanije zaustavile su kupovinu poljoprivrednih proizvoda iz Sjedinjenih Država kao odgovor na odluku američkog predsjednika Donalda Trumpa da uvede dodatne carine od 10% na gotovo sav uvoz iz Kine od 1. septembra. Uslijedio je i pad kineske valute u odnosu na dolar na najniži nivo u posljednjih 11 godina, zbog čega je Washington službeno proglasio Peking valutnim manipulatorom. Optužuju ih da tako žele učiniti svoje proizvode jeftinijim za izvoz. Kina odbacuje optužbe. SAD su bezrazložno ocrnile Kinu kao manipulatora valutom, što ozbiljno narušava međunarodna pravila. To će uzrokovati haos na finansijskom tržištu. Ekonomski analitičari ne podržavaju stav zvaničnog Vašingtona. Američka ekonomija počinje pokazivati jasne simptome iznurenosti. Trump skreće pažnju sa unutrašnjih problema, kreirajući međunarodnu krizu. U ovom slučaju Kinezi su savršen paravan. Trumpu su trebali argumenti protiv Kine. Sada je ohrabren da uvede dodatne carine i još više trgovinske protekcije protiv Kineza. Nova eskalacija trgovinskog rata dviju najvećih svjetskih ekonomija, koji traje već više od godinu, poljuljala je mogućnost brzog dogovora i potakla strah od štetnog uticaja na ionako slab privredni rast u svijetu, ali i opći pad na berzama u Aziji, Evropi i Sjedinjenim Državama. Sjeverna Koreja ponovo je ispalila neidentifikovane projektile u more. Protest je to protiv zajedničkih vojnih vježbi iz Sjedinjenih Država i Južne Koreje. Sjeverna Koreja je četvrti put u manje od dvije sedmice ispalila projektile u more uz svoju istočnu obalu. Kako je saopćeno iz južnokorejske vojske, projektile su lansirane sa sjeverozapadne obale Sjeverne Koreje. Informacija je objavljena nekoliko minuta nakon što je režim u Pjongjangu oštro kritizirao Vašington i Seul zbog zajedničkih vojnih vježbi. Uprkos našim upornim upozorenjima, Vašington i Seul su počeli zajedničku vojnu vježbu usmjerenu protiv Pjongjanga. To je očito ometanje mirovnih napora na Korejskom poluotoku. Iako ističu da su posvećeni dijalogu iz Pjongjanga, upozoravaju da će, ako Vašington i Seul odluče zanemariti u više navrata izrečena upozorenja, platiti tešku cijenu. Američke i južnokorejske vlasti govore o dijalogu, ali kada završe govor, ponovno oštre mačeve kako bi nam naudili. Ako je ovo, kako kažu, kreativni pristup, onda smo primorani tražiti drugi put. Mi to vidimo kao čin koji se protivi duhu sporazuma od 19. septembra, gdje su se obje strane složile da smanje tenzije na Korejskom poluotoku. Američki predsjednik Donald Trump umanjuje težinu sjevernokorejskih testova i tvrdi da time nisu prekršeni sporazumi postignuti sa sjevernokorejskim liderom Kim Jong-unom, ali da pregovori o denuklearizaciji tek trebaju početi. Analitičari vjeruju da je svrha testiranja raketa poboljšati sjevernokorejske vojne kapacitete i izvršiti pritisak na Washington da ponudi više ustupaka. Parlament Indije podržao je novi zakon kojim se Kašmiru oduzima status savezne države, a New Delhi dobija veću vlast nad spornim regionom. Pakistanski premijer Imran Khan poručuje da njegova zemlja razmišlja o obraćanju u Vijeću sigurnosti nakon ovakve odluke, a pakistanski vojni zvaničnici da će oružane snage do kraja biti uz stanovnike Kašmira. Nuklearni rivali Indija i Pakistan polažu pravo na teritoriju Kašmira u cijelosti, gdje živi većinsko muslimansko stanovništvo, ali obje zemlje upravljaju samo po jednim njegovim dijelom. Japan je obilježio 74. godišnjicu od američkog nuklearnog napada na Hirošimu u Parku mira. Održana je minuta šutnje. U nekoliko sekundi ubijene su desetine hiljada ljudi, a do kraja rata još 140 hiljada umrlo je od posljedica.
Tri dana poslije bačena je i druga bomba na Nagasaki, što je dovelo do kapitulacije Japana u Drugom svjetskom ratu. Japanski premijer poručio je da su sve izraženije razlike između nuklearnih i nenuklearnih država. Japan je posvećen tome da služi kao most između nuklearnih i nenuklearnih zemalja i da predvodi međunarodni rad, dok strpljivo pokušava da ubijedi sve strane da sarađuju i ostvare dijalog. Bivši logoraši i članovi porodica ubijenih u logoru Omarska kod Prijedora obilježili su 27. godišnjicu početka zatvaranja ovog logora. Žrtve su i dalje suočene sa negiranjem zločina dok lokalne i entitetske vlasti ne dozvoljavaju postavljanje spomen obilježja. Bijela kuća. Jedna od lokacija u krugu rudnika Omarska gdje su zatvorenici svakodnevno trpili mučenje i torturu. Zidovi bijele kuće 92. godine bili su crveni od krvi. Sjećanja su preživjelih. Na samo desetak metara udaljenosti nalazi se i crvena kuća. Šta se u njoj dešavalo nije poznato. Satko Mujagić preživio je dva logora, Omarsku i Manjaču. Sjećanja su bolna. Na mjestu na kojim stojimo iza mene je bijela kuća gdje su ljudi najviše mučeni i ubijani. Na ovom travnjaku gdje hodamo su svakodnevno bili leševi. Da smo mogli vidjeti ljude ujutru kako ih voze jednim tamićem. Tamić koji je dovozio hranu i odvozio mrtve. Ja sam bio dijete 15 godina kad se to desilo. Znači, razdvojeno se od roditelja kad je to počelo i smjestili nas tu. Nijaz Mujkanović 197 dana je proveo u logorima. On je posljednji napustio logor. Sjećanja je pretočio u knjigu Zločin sa predumišljajem, koja je doživjela drugo izdanje. Teška sjećanja. Bilo je teško proći ponovo kroz sve to, iznijeti na papir. Sad mi je budi kamo lakše. Logor Omarska ni nakon 27 godina nema spomen obilježje. Lokalne vlasti negiranjem zločina dolijevaju so na ranu, koja još krvari, kažu preživjeli logoraši. Ovo mjesto će danas ugledati ne jedno, nego dvije spomen ploče koje ćemo mi postaviti bez odobrenja i saglasnosti vlasnika ovoga prostora. Mi danas imamo vlast u ovom gradu i u ovom entitetu koja negira sudske presude, koja veliča ratne zločince i koja, ja bih rekao, provođenjem sistemske diskriminacije u svim segmentima nastavlja da provodi završnu fazu genocida. Polaganjem vijenaca i puštanjem bijelih balona odata je pošta svim civilima koji nisu preživjeli mučenja. Ovdje je bilo zatočeno više od 6000 civila, dok je 700 ubijeno ili nestalo. Od septembra za osnovce koji su zbog bolesti duže od 3 sedmice na bolničkom liječenju u Zeničko-Dobojskom kantonu bit će organizovana nastava u bolnici. Cilj je mališanima osigurati uspješan povratak u školu, smanjiti psihološki pritisak te uz prilagođen nastavni program upotpuniti njihovo slobodno vrijeme. Borba sa bolešću djeteta Fikretu Kubatu je dobro poznata, kao što mu je poznato koliko nakon početnog oporavka znači pokušaj da se i u bolničkom okruženju djetetu pruži šansa da kao i njegovi vršnjaci ima kakve takve školske obaveze. Prošli smo sve periode i vrtića i škole i znam koliko je djeci značilo kada se na bolničkim vratima pojavi neko od učitelja. U bolničkim centrima u Sarajevu i Tuzli ranije je organizirana nastava za djecu koja se duže vrijeme liječe. U Zenici žele primijeniti ta iskustva, ali i sistemski utvrditi tu obavezu za obrazovne institucije. Ova dječica trebaju podršku, da oni trebaju sistemsku podršku, a upravo je škola u bolnici jedno od rješenja. Sistemsko rješenje osigurat će pravilnik za organiziranje nastave u bolnici. Kriterij je taj, dakle, da se radi o djeci koji su u osnovnom obrazovanju i koja su duže od 3 sedmice na bolničkom liječenju. U tim situacijama roditelji imaju pravo tražiti nastavnika iz najbliže škole. U kantonalnom pedagoškom zavodu kažu da će na ovaj način malim herojima biti olakšana odvojenost od porodice i osigurana lakša reintegracija. Moći se organizovati razred po 10 učenika, moći se organizovati posebni individualni programi za učenika. Primjena pravilnika osigurat će da zbog dugog izostanka sa nastave u periodu liječenja djeca ne moraju polagati razredni ispit i ponavljati razred. Ovim propisima bit će obuhvaćena i djeca na kućnom liječenju i to već u septembru u školama u Zeničko-Dobojskom kantonu.
Kroz Mostarski teatar mladih prošle su brojne sjajne generacije. Na tom mjestu njeguje se umjetnički, intelektualni i individualni razvoj djece. Sada, nakon više od 45 godina postojanja, teatar mladih zatvara vrata zbog financijskih problema. Nakon 45 godina postojanja, jedna od najvažnijih umjetničkih organizacija za mlade u Bosni i Hercegovini, Mostarski teatar mladih već od 1. rujna mogao bi prestati sa svim aktivnostima. Jer smo postali prevažni na teatarskoj sceni u regiji i pokazivali da se sa puno entuzijazma, sa malo novca mogu napraviti velike stvari i svjedočili smo da zapravo može nešto da egzistira što ne kreira ideološki politika. Dakle, da može biti nešto što je i hrvatsko, i srpsko, i bošnjačko, i gradsko, i mostarsko, a zajedno. Teatar koji je širom svijeta sudjelovao s brojnim predstavama sada je u situaciji da ne može servisirati ni troškove zakupa prostora u kojem se okuplja na stotine mladih. Davne 1974. godine osnovan je kao mjesto stvaralačkog druženja namijenjenog svima. Brojni glumci upravo su na ovome mjestu naučili osnovne tehnike glume. Ne uči samo teatar da se mi nešto igramo, trčkaramo i to. On nas uči kako da održimo psihofizički balans. I u nekim svojim najvećim životnim poteškoćama ja sam se uvijek vraćala umjetnosti. Ova vijest da bi se teatar mogao zatvoriti u 9. mjesecu je blago, da kažem, kaotična. Ali nije iznenađujuća u našem gradu, već smo vidjeli da se mnoge institucije zatvaraju. Nameće se pitanje hoće li ipak gradske vlasti prepoznati važnost Mostarskog teatra mladih, koji je prije 9 godina bio prisiljen djelovati u drugim gradovima jer je vremena sve manje. Iako statistički podaci nisu ohrabrujući, kultura čitanja i dalje opstaje, a tome svjedoči milionska prodaja knjiga širom svijeta. Biblioteke također bilježe povećanje broja posjetilaca različitih afiniteta i generacija koje iznajmljuju beletristiku, naučne knjige, slikovnice, lektire, ali i avanturističke romane. Javna ustanova Biblioteka Sarajeva privlači sve veći broj korisnika i utječe na razvoj kulture čitanja u našem društvu. Akcent je na onim najmlađima koji tek trebaju da razviju čitalačke sposobnosti. Od početka septembra pa do negdje kraja mjeseca juna tekuće godine odvijaju ove radionice za djecu svakodnevno 3 sata gdje se djeci svaki dan čitaju obavezno makar jedna priča. Nekad zajedno čitamo knjige, nekad zajedno crtamo, nekad bojimo zajedno i nekad nešto radimo, kao pravimo se kao da smo tajni agenti. Razvojem novih tehnologija došlo je i do primjene savremenih metoda u tradicionalnim bibliotekama. Nakon što pronađu određenu publikaciju, oni tu istu publikaciju mogu da poruče također preko interneta, ali da bi je preuzeli i uzeli, imali znači u posjedu, oni moraju doći u biblioteku. Nacionalna i univerzitetska biblioteka trenutno radi na adaptaciji novog prostora, gdje će biti izloženo 7000 novih knjiga. Svi koji žele unaprijediti znanja i kritički promišljati, moći će na jednostavniji, ali i savremeniji način doći do podataka za akademsku nadogradnju. Dnevnik je završen, poštovani gledaoci. U narednim minutama sportske novosti donosi Boris Bilić. Hvala na pažnji, doviđenja.